16. septembra 1982. pripadnici libanske kršćanske milicije, poznate kao Fulenj, pod liderstvom Eli Hobajka, u koordinaciji sa izraelskom vojskom, upali su u palestinske izbjegličke kampove Sabra i Šatila u Južnom Bejrutu i ubili između 800 i 3500 palestinskih izbjeglica i libanskih civila u dva dana. Mohamed Sour se sjeća Gomile Leševa. Izgubio je sedam članova svoje obitelji u jednom od najbrutalnijih masakra u Libanskom građanskom ratu. Kada sam ušao u kuću, vidio sam da su mi ubili majku, oca i petero braće i sestara. Nekim susjedima su odrubili glavu. Neka tijela su bila zavezana i silovana, sjeća se Mahmud. Mali muzej unutar kampa Šatila čuva sjećanja na decenije traume i prinudnog raseljavanja palestinskih izbjeglica. This is... Of of the... ovo je odraz života palestinaca prije 1948. Ako nemate prošlost, nećete imati ni budućnost. Oni žele da mi budemo robovi, ali mi nećemo biti robovi. Borimo se za naša prava, kaže Mohamed Katib. Više od 4 decenije nakon masakra palestinci u kampu kažu da je život i dalje nepodnošljiv. A rat u Gazi sukob i sukobi duž libansko-izraelske granice dovode do strahova o širem sukobu. Nevladina organizacija Shatila Center of Beit After Lasmud se bavi potrebama palestinskih izbjeglica u Libanu. Ono čemu smo svjedoci u Gazi podsjeća na masakaru Sabri i Shatili, a možda će uskoro biti naš red da imamo istu sudbinu. Zato smo uplašeni. Rat znači uništenje, kaže Džamila Šehade. Ljudi ovdje kažu da ih slike rata u Gazi navode na bezuvjetnu podršku militantima Hamasa. Hamas je istinski palestinski pokret otpora. Oni izvode ono što bi svaki palestinac želio da radi. Ako Izrael napadni Liban, svaki palestinac mora biti dio otpora i ja sam jedan od njih, kaže Mahmud Hashem. Izrael u isto vrijeme navodi da se priprema otvoriti drugi front u svom ratu protiv militanata ukoliko Hezbola pojača svoje napade iz Južnog Libana, koji je već na ivici kolapsa nakon dugog niza godina ekonomskog haosa. Sve veća ljutnja i napetosti među palestincima u toj zemlji i mogućnost novog rata za mnoge Libance predstavljaju ozbiljnu zabrinutost.